Dobar dan, uvaženi gledaoci. Ovo je Centralni dnevnik, slijede najvažnije vijesti. 1. maj, međunarodni praznik rada, obilježen maršem u Igalu ispred instituta Simo Milošević, čiji radnici već 4 mjeseca ne primaju plate. Od vlade traže da nađe rješenje za očuvanje ove zdravstvene ustanove. Morate investirati u institut. To su sitne pare u odnosu na one pare koje se prosipaju. Ne samo da neću pretirati, nego sam se i lično uvjerila u to da su pojedini radnici instituta Igalo gladni. Tradicionalno 1. maj proslavljen izletima u prirodu i roštiljanjem. Oni koji nisu na moru i planinama, zabavu pronašli na podgoričkim plažama. Da se izroštiljamo, da se izdružimo, malo proveselimo. Ovdje pored rijeke Zete, mislim da je prelijep ambijent, priroda. Uživamo, voda je preledna, znači smrzli smo se, imamo meso, druženje. Problem nedostatka radne snage pred ovu, po mnogima rekordnu sezonu, čini se doživljava kulminaciju. Turistički poslenici traže pomoć države. Ako ove godine pokleknemo, ako servis spadne, ako hoteli ne mogu da se otvore, ako bude milion drugih problema, iduće godine neće imati pola od ovoga što ima. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan saopštio da su njihove obavještajne snage u Siriji ubile vođu Islamske države. Ako Bog da da nakon ovog nastavimo borbu protiv terorističkih organizacija bez diskriminacije i jedno od njih. Pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u prvom dijelu dana. Prvi je maj, međunarodni praznik rada. Obilježava se širom svijeta u znak sjećanja na isti datum 1886. kada su radnici u Chicagu štrajkom i protestima počeli da se bore za 8-satno radno vrijeme. U prošlosti se za 1. maj protestovalo, tražila se veća prava i slobode, dok danas, gotovo vijek i po kasnije, asocijacija svima je uglavnom slobodan dan i odlazak u prirodu. Ipak, u posljednje vrijeme, ni u Crnoj Gori ne fali radnika koji 1. maj dočekuju nezadovoljni, pa svoja prava traže i na ulici, poput radnika Željezara i Telekoma. Šta nam je 1. maj danas, gledamo u prilogu Đorđe Đukića. Iako odlična prilika za odmor, prvomajske praznici trebalo bi da imaju mnogo dublje značenje. Od kolikog je značaja sindikalna borba i borba radnika za svoja prava pokazalo se i u Crnoj Gori u prethodne 2 godine. Lično mislim da radnici zaslužuju veću zaštitu, veći obim prava, bolje i veće zarade, kvalitetniju socijalnu zaštitu, bolje uslove rada, pravedniji odnos i dostojanstveni poslodavaca prema radnicima i svakako zaslužuju i nadam se da će imati jače sindikate i jaču sindikalnu borbu. Ono što se u prethodnom periodu zadnjih par godina dešava, posebno prošle, evo i bili smo svjedoci i ove godine, jeste da su se radnici onako dosta uz pomoć svojih sindikalnih organizacija, po znacima navoda, probudili da mnogo jače i mnogo snažnije prepoznaju i upoznati su sa svojim pravima i da prosto svi zajedno negdje jače dižemo glas da se poštuje prije svega zakon, kad to kažem mislim na zakon o radu, na opšti kolektivni ugovor i na sve one zakonske norme koje zaposlene sleduju. Najbolji primjeri buđanja radnika su, navodi Obradović, protesti radnika Telekoma, Željezara Nikšić. Ono što sada, da kažem, imamo aktualno, jeste prije svega institut Simo Milošević i borbu za očuvanje tog kolektiva. Istaknuću da ti ljudi rade već 4 mjeseca bez zarada, da čini mi se negdje država još nije, odnosno vlada, nije postavila temelje kako da se taj problem riješi, ali mislim da mora jači i agilniji uraditi kao što je našla modele rešavanja Željezare, da mora naći model za rešavanje instituta Simo Milošević. Također, ono što smo u proteklom periodu nedavno imali jeste protest radnika radiotelevizije Crne Gore, protest umjetnika, protest pošte, osnivanje sindikata nezavisnog policije koji također trpi velike antisindikalne pritiske. Od prošlog praznika rada došlo je do povećanja minimalne zarade, ali je i potpisan opšti kolektivni ugovor, navodi Zarubica. Ipak dodaje, fali solidarnosti, jer se jedino tako možemo izboriti za bolji položaj radnika. Mnogo smo polagali nade i kao savez sindikata mnogo uložili u jačanje
socijalnog dijaloga, međutim moram jasno poručiti da uopšte nismo zadovoljni sa kvalitetom socijalnog dijaloga. 1886. godine stotine hiljada američkih radnika okupilo se na ulicama Chicaga kako bi se izborili za kraće radno vrijeme. Danas ipak 1. maj nosi potpuno drugačiju simboliku. Kako ste vi nekada proslavljali 1. maj? Kako, Bogom i bogato. Dok je Tito bio kojega sam pratio i u inostranstvo i na rođendan u Bijeli dvor i svoj dobro. A danas nema, samo gleda da se smaže što i Bog te veseli. To su neke uspomene na neka lijepa druženja i to za prvomajske uranke i tako da. Da ono se iznese malo hrane, da se zaroštilja, makar da se poigraju i da budemo makar malo zajedno, to je poenta. I druženje i odmor, svakako svaki praznik je dobar i dobrodošao. U suštini meni je to povod za da pijem. Sjećanje na neke lijepe dane. Sagovornici zaključuju da se napokon probudila svijest o pravima kod crnogorskih radnika, ali da smo daleko od evropskih praksi. Poručuju svima da se bore i izbore za svoja prava, te da vode pravu sindikalnu borbu. Povodom 1. maja Unija slobodnih sindikata organizovala je takozvani marš ove godine u Herceg Novom u Igalu, povodom situacije u Institutu Simo Milošević. Cilj je, kako su poručili, apel poslodavcu, resornim ministarstvima i opštini da očuvaju institut i položaj zaposlenih u njemu. U Igalu je bio Aleksandar Babić. Država je privatizovala i više nego što je morala, pa borba za radnička prava u Crnoj Gori 137 godina od simboličkog početka za radnička prava ide vrlo sporo, poručio je predsjednik Unije slobodnih sindikata Srđa Keković. Radnik stvara kapital i profit, radnik gradi državu i radnik je čuva kad treba da je čuva od drugih. Zato, gospodo, usvije se, krajnje je vrijeme da stvorite dostojanstvene uslove rada kako naše koleginice i kolege, pogotovo mladi ljudi, ne bi odlazili iz naše države. Šetnja za dostojanstvene uslove rada ovog 1. maja nije slučajno održana u Herceg Novom. U najvećoj mjeri Igalom su prošetali radnici instituta Simo Milošević. Morate investirati u institut. To su sitne pare u odnosu na one pare koje se prosipaju, a postoji ogroman prostor za punjenje budžeta, samo što moraju da rade ono što tražimo od njih od kad postojimo 17 godina, a to je da se uvede odgovornost na svim nivoima. Situacija u institutu je više nego alarmantna, uvjerava predsjednica sindikata ove institucije Marija Obradović. Pokazalo se, nažalost, da vlada Crne Gore, osim deklarativno, ne priznaje i poznaje značaj instituta Igalo, jedine specijalizovane ustanove tog tipa u državi. Mi, uprkos činjenici što 4 mjeseca za redom nismo primili platu, ljudski istrajavamo u namjeri da ni jednom pacijentu ne bude uskraćeno pravo na rehabilitaciju. I brojni građani koji su danas bili na protestu došli su upravo zbog instituta Simo Milošević. Nadaju se da vlada neće dopustiti da jedan takav brend propadne. Baš sam prisustvovao danas da bih dao malo podrške, jer oni su stvarno u specifičnoj situaciji zbog njihovih, eto, znamo svi, plate, ovo, ono. Ja ipak računam da je ovaj institut jedna od najboljih ustanova, ne samo u Crnoj Gori, nego čak i na Balkanu. Tu dolaze Norvežani toliko godina. Samo malo treba, što reče gospodin Keković, malo pameti i da to, da se to za godinu dana ili dvije reguliše. Ovo nikad nije bilo, ni za vrijeme sankcija, ni bombardovanja, uvijek su bile plate. Ovo je prvi put da 4 mjeseca nema plata. Prvi put u istoriji instituta. Ovo su neke igre oko trgovine, prodaja, kup, dilovanje neko. Ja sam radio u vojnu bolnicu Medjene i hvala Bogu vlada se izborila da na neki način se oporavi donekle u sastavu bolnice opšte u Kotoru. Međutim, institut Igalo su zapostavili imajući u vidu da je to politika učinila svoje i da ne bendaju naš grad u svakom pogledu, a pogotovo institut koji je bio brend svetski i dan danas je svetski.
Podršku institutu pružio je i nezavisni sindikat policije. Igor Rmandić tvrdi da ni oni nisu zadovoljni položajem, te da im se brani zakonsko pravo na sindikalno djelovanje. Moja poruka radnicima instituta da budu jaki i hrabri proističe iz borbe članova nezavisnog sindikata policije koji proživljavaju golgotu od svog osnivanja u avgustu prošle godine. Klasična udžbenička diskriminacija koja je kažnjiva i ustavom i zakonima države Crne Gore očigledno ne pogađa ministra unutrašnjih poslova niti ga obavezuje. On ima neka svoja pravila po kojima radi i po kojima funkcioniše. Predsjednik sindikata zdravstva Vladimir Pavićević kazao je da crnogorski zdravstveni sistem ima problema sa kapacitetom, te da je u cilju poboljšanja zdravstvenih usluga neophodno transformisati opšte bolnice, graditi klinike. Borba do kraja! Zaposlene u institutu Igalu muče pitanja. Da li će on prestati sa radom, hoće li biti privatizovan ili će upravljanje preuzeti država? Od početka godine oni nisu primili plate, pa poručuju da se nalaze u najtežoj situaciji u 70-godišnjoj istoriji te ustanove. Našoj Željki Mirković ispričali su da ima i gladnih, ali i da kadar odlazi. Da institut treba da opstane, poručuje prvi čovjek Herceg Novog, dok su iz Ministarstva zdravlja na naša pitanja odgovorili ćutanjem. Za Sonju Mrkić boravak u institutu mnogome je olakšao život. Za nju je institut sinonim za stručan kadar koji se kaže rijetko može sresti. Vjerovali ili ne, preporodila sam se. Znači, svaki dan me fizioterapeut pita kako je li bilo bolje i svaki dan je vidno bolje. Znači, 5 vježbi se odradi potpuno savjesno, znači svaki minut se iskoristi, sve se pokaže što treba kući da radimo. Vjerujte mi da zadnja 2-3 dana, evo kao što možete da vidite, niti imam ukočenosti, mogu sve moguće da radim i mnogo im hvala na ovome. Šta će biti sa sudbinom instituta dr. Simo Milošević? Kako se osjećaju zaposleni koji već 4 mjeseca nisu primili plate, pokušali smo da saznamo. Neću pretjerati ako kažem da, a ne samo da neću pretjerati, nego sam se i lično uvjerila u to da su pojedini radnici instituta Igalo gladni. Da vjerujte da nam je ovo neko pričao, mi to ne bismo vjerovali, da će ovakav brend, da će radnici ovakvog brenda, brenda koji je prepoznat u Evropi, nažalost mnogo više nego u našoj državi. Nažalost, pitanje opstanka instituta je na klackalici. Hoće li se privatizovati? Hoće li država dopustiti gašenje ovog giganta? Mi već dugi niz godina ne znamo kakva je naša status instituta. Koliko mi sad znamo, razgovori su sa ovom, znači razgovor za privatizaciju sa firmom Filibet su nastavljeni, ali također od juče imamo informaciju da oni nisu izrazili interesovanje da se ta privatizacija nastavlja. Tako da vjerujte, ovog trenutka mi ne znamo kakav je dalja sudbina i kakav je dalji status instituta. Iako radnici ne znaju kakva im je dalja sudbina, iako su im primanja za 2,5 puta manja nego u javnom zdravstvu, pojedini odlaze jer ih napušta strpljenje. Međutim, najsrajniji ostaju. Mi se često pitamo da li se ustanemo i dođemo na naš posao, da li da odustanemo, ali ta neka etika iznutra nam ne da i mi prosto znamo ako napustimo naše sale i prostore u kojima radimo da se više nikada ovdje vratiti nećemo. Prosto smo zaboravljeni i ovo je tužno. Država nas je zaboravila ne dajući nam osnovne uslove za život, a to su plate. Proces rada je potpuno normalan, potpuno normalno se radi, ljudi se i dalje normalno trude, mi i dalje radimo empatično, humano, dostojanstveno svoj posao i mislim da tako treba da nastavimo, jer sva ova situacija, sve ovo naše stanje koje nas je zadesilo, nekako pokušava se da mi ostanemo, odnosno da prestanemo da radimo, a mi to nikako ne želimo. Da država treba da pronađe rješenje, kaže i prvi čovjek opštine Herceg Novi Stevan Katić, dok i sindikata navode da je posljednja izjava ministra zdravlja Dragoslava Ščekića za njih degradirajuća. Vidimo da postoje neke najave, dakle da je ovaj konzorcijum odustao od te privatizacije, tako da bi sad trebalo hitno i urgentno raditi po pitanju dakle sanacije instituta Simo Milošević, jer jednostavno je situacija takva da ćemo mi ostati bez kadra, da ćemo izgubiti te ljude,
u institutu, prosto iz razloga što jednostavno ne primaju 4 mjeseca platu, neizvjesnost je velika, tako da u svakom slučaju ja negdje apelujem na vladu Crne Gore da pronađe neko rješenje, da se bajpasira ono što se kaže ova trenutna situacija. Izjava gospodina ministra Šćekića je bila prilično degradirajuća za sve radnike instituta, jer je konkretno glasila da vlada više neće sipati u šuplje. Ne znam kakvo je sipanje u šuplje, jer prosto ću vam reći podatak da do dana današnjih država nije uložila, odnosno bespovratnu pomoć dala institutu nikad. A šta će biti dalja sudbina instituta Igalo nismo saznali od nadležnih. Ministarstvo zdravlja do emitovanja ovog priloga nije odgovorilo na naša pitanja. Uprkos svemu, radnici su jedinstveni. Odustavljanja nema. Mi znamo da je naš posao i naš pacijent, mi smo zdravstvena ustanova na prvom mjestu, a nažalost naši lični problemi, to kako je nama kada odemo kući, to naši pacijenti ne smiju da znaju, a posebno ne smiju da zbog toga trpe. Vraćamo se 1. maju. Ovaj praznik ipak i dalje je prilika za roštiljanje i druženje u prirodi. Glavni grad ovih prazničnih dana prilično je prazan jer su ljudi mahom otišli do mora i planina, ali ima i onih koji su zabavu potražili na podgoričkim plažama. U Rogamima kraj Zete posjetila ih je naša Ana Šuković. Prvi maj za mlađe generacije ima vrlo malo veze sa ranim ustajanjem i skoro nikakve sa radničkim pravima, ali obilježavanje praznika uz roštilj, kažu, neizostavno je. Ka svake godine za 1. maj, ovako se kupimo, naša, tu smo iz Vranića, naše društvo, sve. Sve što je potrebno je tu još, zvučnici i dobro druženje će tu biti. Do kad planirate da ostanete? To se nikad ne planira. Vidjet ćemo kako će biti. Šta znam, to je to. Roštilj, neki neko piće, neki sokovi, to. Sve standardno kao i svi normalno. Evo već godina mi tu pravimo roštilj. Tu se okupljaju naši drugovi, prijatelji, kolege. Spremili smo se već prije 3 dana. Nedelja, ne rade prodavnice, ovo ono. Da smo morali ranije da sve isplaniramo. Iako je topao prolječni dan bio idealan za roštiljanje i odmor na obali rijeke, na kupanje su se odlučili samo najhrabriji, mada i oni motivisani spasavanjem lopte. Pomet. Baš je ledna voda. Ne može se kupati? A može. Pa planiraš ti? Već sam jednom, ali drugi put. Nije isključeno. Uživamo, voda je preledna, znači smrzli smo se, imamo meso. Druženje. Kraj Zete u Rogamima zatekli smo i porodicu Kilibarda. Oko 10 smo stigli da se izroštiljamo, da se izdružimo, malo proveselimo, da se malo družimo. Ovdje pored rijeke Zete, mislim da je prelijep ambijent, priroda. Stojan kaže da se ranije 1. maj slavio mnogo ljepše i uz više sloge, a sa njim su saglasni i oni koji su svjedočili proslavama Međunarodnog praznika rada u Titovo doba. Nije bilo ovako kao danas. Mukotrpno, jadno, ali dobro. Izradovali smo se 1. maju. Prije 1. maja nalagali vatru i to ne najbolje bez dovesti. Za 1. maj okupili bi se, bili stao roštilj, ali mi je si imalo para da se pojede. Radili ljudi, nisu imali prazni. Onako je morao životinji da vodi životinje, ne znam, za praznik. I za svejeca. Ali bilo je dobro. Bilo je sloga. Ono što je bilo najvažnije. Obično su se palile vatre u oči. 1. maja na ovim vrhovima kupila se omladina i to je bilo tada na neki način primarno i možda i jedini način obilježavanja 1. maja. Sad je više to malo izoboravno. Duško Boljević ne slavi današnji kao niti bilo koji drugi praznik. Ali dan je iskoristio da 6-godišnjeg unuka Stefana nauči da peca. Kako ti to ide? Dobro. Jel očekuješ da ćeš nešto da uloviš? Da. Odlazeći iz Rogama, susreli smo se sa mnogima koji su tek dolazili da uz šum rijeke provedu prvomajski praznik. Čestitke povodom praznika rada uputili su državni zvaničnici i predstavnici političkih partija i funkcioneri. Premijer Dritan Abazović je uz čestitku na društvenim mrežama podijelio fotografije fabrika otvorenih u Crnoj Gori i napisao da je radnička klasa izgradila ovu zemlju.
U poruci regionu pozvao je na borbu protiv korupcije kako bi razlike, kako je rekao, bile sve manje. Lider pokreta Evropa Sad, Milojko Spajić, poručio je da se Evropom Sad 2 ide korak dalje ka cilju unapređenja položaja radnika u Crnoj Gori. Zato Evropom Sad 2 predlažemo skraćenje punog radnog vremena sa 40 na 35 časova, odnosno na sedmočasovno radno vrijeme. Zašto? Jer je zadovoljan i odmoran zaposleni, inovativniji, produktivniji i lojalniji, što doprinosi povećanju profita poslodavaca, a veći profit poslodavaca doprinosi i većim prihodima države. Biće više vremena za porodicu, za prijatelje, ali i za širu zajednicu. Dakle, i ovaj program kada bude predstavljen u cijelosti će imati pozitivan uticaj i na zaposlene, i na poslodavce, i na državu. Zato, sat vremena manje je u stvari sat vremena više. 1. maj obilježen je i širom svijeta. Građani uglavnom pozivaju na povećanje plata, manje radnih sati i poboljšanje uslova rada. Skupovi povodom međunarodnog praznika rada ove godine mnogo veći nego prethodnik, zato i što su restrikcije vezane za koronavirus drastično smanjene. U Južnoj Koreji desetine hiljada ljudi učestvovalo je u najvećim okupljanjima povodom 1. maja od početka pandemije 2020. U glavnom gradu Seulu demonstranti su prije svega pozvali na bolje uslove rada. Vlada pokušava da produži radno vrijeme i stvori lošu klimu. Mi se borimo da stvorimo svijet jednak za sve. Planiramo da unaprijedimo pravni sistem kako bi vladina politika garantovala prava radnika. Na Tajvanu, samoupravnom ostrovu, radnici protestuju protiv neprikladnih radnih politika, vršeći pritisak na vladajuću partiju u oči predsjedničkih izbora. Obećanja su data, ali zaboravljena. Gdje su nestale subvencije? Hoćemo razumne cijene. Minimalna plata je oko 800 američkih dolara, što nije dovoljno kad je cijena jednog jajeta porasla na pola dolara. U Indoneziji učesnici skupova traže od vlade da ukine zakon zbog koga će, kako smatraju, profitirati poslodavci na štetu radnika i životne okoline. Ne možemo reći da je stanje radnika dobro, još nije. Šta više, daleko je od pristojnog. Na Filipinima hiljade radnika prošetalo je ulicama glavnog grada Manile ponavljajući pozive vladi da poveća minimalnu platu i zaštiti poslovanje u zemlji. Ruski komunisti održali su neobično mali miting u centru Moskve povodom 1. maja, odnosno praznika rada. Umjesto velikih skupova u stilu prije pandemije sa crvenim zastavama koje su se vijorile oko Kremlja, nekoliko desetina pripadnika različitih komunističkih grupa okupilo se na kratkim demonstracijama kod spomenika Karlu Marksu. U Francuskoj sindikati ponovo za večeras planiraju velike demonstracije protiv nedavno usvojene penzijske reforme predsjednika Emmanuela Macrona, kojim je starosna granica za odlazak u penziju podignuta sa 62 na 64 godine. Organizatori vide penzionu reformu kao prijetnju teško izborenim radničkim pravima. Nedostatak radne snage ključan je problem naše turističke privrede, poručeno je sa konferencije za medije koju je organizovalo Crnogorsko turističko udruženje. Iz udruženja ugostitelja poručuju da je zakazala država, koja nije učinila ništa da stanje preduprijedi, dok predsjednik CTU-a Žarko Radulović tvrdi da ako se ne odobri dolazak radnika iz dalekih zemalja, ove godine neće moći da računaju na prihod od 1.300.000.000 eura, nego će, kako je kazao, biti lošije nego prošle godine. Sa konferencije pod nazivom Kraj prije početka nadležnima je poručio i da ne mogu dati radnicima veće plate od postojećih. Ja još jedan put apelujem, nađite način, dajmo ga zajednički da ga nađemo, da prevaziđemo ovo što je jako, jako opasno, jer mi ove godine radimo za iduću godinu. Prošle godine smo radili za ovu, radili smo dobro i ova godina je dobra. Ako ove godine pokleknemo, ako servis spadne, ako hoteli mogu da se otvore, ako bude milion drugih problema, iduće godine neće imati pola od ovoga što ima. To moramo da shvatimo, da ove godine radimo za iduću godinu. Mi sad stvaramo sliku o nama za sljedeću godinu. Očigledno, ovdje dosta ljudi to ne razumije, a mi smo zato tu da apelujemo, da nas je 1. maj praznik rada, bar veće simbolike. Praznik rada, mi pričamo o radu. Nepalci, Indijci,
radnici iz Bangladeža, ništa nije novo. Ko je malo putovao, ko je obišao Italiju, Španiju, Francusku, vodeće turističke mediteranske zemlje, vidio je gotovo da u našoj industriji, u hotelijerstvu, u restoraterstvu su puni takvih radnika, hoteli i restorani. Ne vidim zašto bi Crna Gora bila izuzetak i ne bi mogla da to isto ostvari, a sve u cilju kako bismo zajednički napunili državni budžet i kako bismo zajednički mogli da funkcionišemo kao turistička destinacija. Za ono što smo željeli da uradimo već od ranije i gdje bi možda i riješilo ove probleme ove sezone, to je uvođenje stalni sezonski radnik. Taj stalni sezonski radnik, imamo primjer iz Hrvatske, bi riješio dosta stvari u Crnoj Gori, dosta bi naših ljudi ostalo da radi u Crnoj Gori i oni bi imali normalne uslove da mogu da ostvare svoja prava po pitanju kredita i svojih zarada u Crnoj Gori. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Albin Kurti sastaće se sjutra u Briselu u okviru dijaloga za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Kako prenosi Glas Amerike, sastanku će prisustvovati i visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borelj. Specijalni izaslanik EU za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak ocijenio je da će sastanak predstavnika Srbije i Kosova biti posebno važan. Prethodno je najavljeno da će na sastanku biti riječi o primjeni sporazuma o putu normalizacije odnosa dvije zemlje. Od strana se očekuje da usvoje deklaraciju o nestalim licima kao prvu tačku dnevnog reda, nakon čega će uslijediti rasprava o prvom nacrtu statuta zajednice opština sa srpskom većinom na Kosovu. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan kazao je da su turske obavještajne snage u Siriji ubile vođu Islamske države. Čovjek za koga se vjeruje da je šef Islamske države, Abu Hussein al-Kuraši, neutralizovan u Siriji u operaciji koju je vodila turska obavještajna služba, rekao je Erdogan u jednom televizijskom intervjuu. Islamska država, podsjetimo, izabrala je al-Kurašija za svog vođu u novembru prošle godine, nakon što je prethodni vođa ubijen u operaciji u Južnoj Siriji. Naša nacionalna obavještajna agencija već duže vrijeme je pratila takozvanog vođu Islamske države, kodnog imena Abu Hussein al-Kuraši. Sad ovo objavljujemo ovdje prvi put. Da, ova osoba je neutralisana u operaciji koju je juče sprovela naša obavještajna agencija u Siriji. Ako Bog da da nakon ovog nastavimo borbu protiv terorističkih organizacija bez diskriminacije i jedno od njih. Ponovo domaće teme, generalni sekretar građanskog pokreta URA Zoran Mikić ocijenio je da su izbori jedini način da Crna Gora dobije političku stabilnost koja je potrebna društvu, dodajući da je pravno najbolje rješenje da Skupština sama sebi skrati mandat. Mikić je agenciji Mina rekao da se konstantno u medijima stvara atmosfera da sve zavisi samo od URA, a da činjenice govore da nije tako, te da subjekti koji u ovom sazivu parlamenta imaju najviše poslanika ni u jednom trenutku u prethodnim mjesecima nisu pokrenuli inicijativu za skraćenje mandata parlamentu jer nemaju političke hrabrosti za to, već pokušavaju da se sakriju iza URA. On je kazao i da premijer Dritan Abazović nije imao bilo kakav formalni prijedlog da se izbori odlože, već da je iznio mišljenje da je pravno čistija opcija da Skupština sama sebi skrati mandat, ali je jasno da će izbora u Crnoj Gori biti vrlo brzo. Zaključuje da će konačnu odluku o tome kako će URA nastupiti na njima donijeti glavni odbor partije, a da su oni i demokrate postigli dogovor o stvaranju građanskog antibloka koji je otvoren za sve političke subjekte građanske i proevropske profilacije. A i pored toga što u Crnoj Gori postoji zakonski okvir koji omogućava da javna uprava bude otvorena, nedostaje političke volje da zakoni budu unaprijeđeni i primijenjeni, smatraju istraživačica javnih politika u Institutu Alternativa Milena Muk i direktor istraživačkog centra Mansa Dejan Milovac. Milovac je u intervju u agenciji Mina ocijenio da je u oblasti slobodnog pristupa informacijama nova vlast preuzela model ponašanja koji je uspostavila prethodna. Muk dodaje da je nedavni sajber napad našoj administraciji i političarima poslužio kao savršen izgovor u tom pogledu. Nijedna vlast ne voli da bude mnogo kontrolisana, ocjenjuje Mansov Dejan Milovac, koji je kazao da su nakon promjene vlasti 2020. godine imali velika očekivanja kada je u pitanju slobodan pristup informacijama, ne samo kod podnošenja zahtjeva, nego i kod proaktivnog objavljivanja. Svi smo i kao građani očekivali kao društvo da sve ono što je 30 godina držalo kao tajna, da će konačno isplivati u javnost, da će
nova vlast biti zainteresovana da konačno građanima objasni i pokaže kroz konkretnu dokumentaciju, makro mediju koji je ostao neuništen, šta se zapravo desilo, kako su se određene privatizacije desile, kako se finansirao, na primjer, autoput koji je kriv za devastaciju Rike Tare i čitav jedan niz afera koje su postojale samo u medijski naslov i nisu mogli biti dalje istražene i nisu postavili sumnju u korupciju, ali nisu mogli doći do konkretnih podataka upravo zbog toga što su institucije prije 2020. godine te podatke držale tajnim. Da se do informacija teško dolazi zbog nedovoljne i selektivne otvorenosti institucija, saglasna je i Milena Muk iz Instituta Alternativa. Javne ustanove su, kaže, na začelju po otvorenosti. Mi smo vidjeli nakon promjene vlasti određenu proaktivnost da se dostavljaju informacije koje se tiču prethodnog perioda, eventualnog činjenja ili nečinjenja prethodne vlasti, ali kada smo isti set informacija tražili od novih rukovodstava, te informacije su nam bile uskraćene. Dakle, ili imamo zatvorenost ili imamo selektivan pristup informacijama. Naravno, to nekad zavisi od institucije do institucije. Ponekad stvarno možemo da se pohvalimo određenim proaktivnim pristupom, ali stvarno manjeg broja institucija. Muk je kazala da vlada nije objavila razmjere sajber napada i da nije urađena procjena izgubljene dokumentacije, što im je, smatra, poslužilo kao izgovor. Naša administracija i naši političari naročito vole izgovore. I sajber napad im je poslužio kao jedan savršen izgovor za nazadovanje u proaktivnom objavljivanju informacija. To jednostavno i uslijed objektivnih okolnosti moramo da notiramo, a da istovremeno nisu učinili ništa da nam objasne, niti da približe zapravo šta su oni konkretno uradili da se te posljedice saniraju. Sve ono što ste vi postigli kao standard u nekoj nepapirnoj komunikaciji, što je ubrzavalo pristup informacijama, je vraćeno, tako da kažem, u kameno dobe, morali smo ponovo da radimo sve ostalo. Otvaranje sjednica vlade, smatraju Milovac i Muk, nije doprinijelo transparentnosti jer se one, kako kažu, svode na uzajamno hvaljenje ministara i premijera, dok se sa druge strane na telefonskim sjednicama utvrđuju nacrti zakona. Još traju budvanske karnevalske svečanosti. Jučerašnji treći dan protekao je u znaku dječjeg karnevala uz bogat kulturno-zabavni program. Zvijezde večeri bili su muzičari grupe iz Sarajeva Letu Štuke. Kruna muzičkog programa koju je turistička organizacija Budva pripremila bit će koncert Vlada Georgijeva večeras na Trgu slikara sa početkom u 22:30. Ja se nadam da će da bude odlično. Vreme se popravlja, to su sve signali da bi trebalo bude jedna vrhunska noć. Budva je fenomenalna. Fenomenalna uvijek bila i nadam se i večeras. A nešto prije ovih prevarantskih medijskih raspalih virusa koji su vas zatvorili u kuću, pa me niste slušali neko vrijeme. Tako da evo sad, pošto virus više ne postoji, konačno ljudi se ponašaju normalno i na otvorenom je, nadam se će doći što više ljudi. O sportu će Milutin Grgur. Miki, šta su teme dan? Pa, Jelena, osvrt na rukometnu utakmicu Crna Gora, Bosna i Hercegovina, košarka, fudbal, imali smo izuzetno bogatu nedjelju. Naša muška rukometna reprezentacija porazom se oprostila od navijača u kvalifikacijama za prvenstvo Europe. Bosna i Hercegovina pobijedila u Podgorici 25-23 i osvojila drugo mjesto u grupi. Crnogorci sa skorom 3-3, naš rijep za Euro će kao najbolji od 4 treće plasirane ekipe. Slovenci trijumfom nad Kosovom potvrdili prvo mjesto. Crna Gora, Bosna i Hercegovina 23-25 u posljednjem kvalifikacionom meču grupe 7 za plasman na prvenstvo Evrope. Prema tome Slovenija sa prvog pobjedila Kosovo 33-28, Bosna i Hercegovina sa drugog i Crna Gora sa trećeg mjesta idu na prvenstvo Evrope. Bosna i Hercegovina je u Podgorici zasluženo slavila nakon gola prednosti na poluvremenu, u nastavku stizala i do plus 4, održavala prednosti, zatekla naše lavove, u čijim redovima su najbolji sa po 6 pogodaka bili Miloš Vujović i Radović, a na drugoj strani Herceg sa 7 golova. Šolini momci prikazali igru ispod nivoa, na to je svakako uticala i povreda Branka Vujovića koji je igrao samo 35 minuta. Košarkaši iz studentskog centra bolji od Mornara u prvom polufinalnom susretu u play-offa za prvaka Crne Gore 109-71. U drugom polufinalu budućnost sa Sutjeskom.
posljednji polufinalista NBA play-offa, aktuelni šampion Golden State. U majstorici četvrtfinala zapadne konferencije ratnici savladali Sacramento u gostima 120-100. Kari po ko zna koji put briljantan ubacio je čak 50 poena, što je rekord NBA lige kad su u pitanju sedme utakmice play-offa. Wiggins je dodao 17 poena, Thompson 16, Looney 11 i čak 21 skok, odnosno uhvaćena lopta. Na drugoj strani Sabonis 22 poena, Fox samo 16. Golden State u polufinalu zapada ide na Los Angeles Lakerse koji su sa 4-2 izbacili favorizovani Memphis. Nakon što su iz trke izbacili Milwaukee, košarkaši Miami-a pobijedili u prvoj utakmici polufinala istoka u gostima New York 108-101. Butler, iako povrijeđen, 25 poena, 11 skokova i 4 asistencije. Vincent je ubacio 20, Lauri 18 poena. U domaćoj ekipi 26 poena, Beretta 18 je dodao Topin. Puno uzbuđenja širom fudbalske Europe, evo pregleda ključnih zbivanja. Nedjelja za istinske fudbalske gurmane. U Premier Ligi Engleske Manchester City preuzeo lidersku poziciju od Arsenala triumfom u Londonu kod Fulama 2-1. Fantastični Holand, koji ruši rekorde po broju golova u sezoni, pogodio je u trećem minutu sa bijele tačke. Poravnao je Carlos Vinicius već u 15. a u 36. minutu mladi Argentinac Alvarez donio je 3 boda Guardiolinoj ekipi, koja sad ima poen više od Arsenala i meč manje. Sjajna utakmica na Anfieldu u 34. kolu. Liverpool-Tottenham 4-3. Jones, Diaz i Salah su torpedovali gol gosti u prvih 15 minuta. Do poluvremena smanjio Kane svojim 208. pogotkom u ligi i sad je na drugom mjestu vječne liste iza Shearera, koji ima 260. Son je u 77. doveo Sparse na gol za ostatka, a u 93. poravnava Richarlison. Samo minut kasnije, Žota precizan za erupciju oduševljenja domaćih navijača i konačnih 4-3. Reci su peti, Tottenham šesti, dijele ih 2 poena. Bayern očekivano siguran kod kuće u susretu sa Hertom 2-0, za koju zbog povrede nije igrao naš Jovetić. Gnabry u 69. i Koman u 79. minutu donijeli su Bavarcima ponovno liderstvo u Bundesligi. Nakon 30 rundi, Bayern 62 boda, Dortmund 61, Herta je posljednja. Veliki hrvatski derbi nije donio spektakl na terenu, Hajduk Dinamo 0-0, ali jeste na tribinama i konačno šampionsko slavlje Zagrepčanima 4 kola prije kraja. Splićani su sigurni, drugoplasirani. Večeras u Kotoru druga utakmica finala play-offa vaterpolista za šampiona Crne Gore. Jadran vodi 1-0 protiv Primorca. Igra se na 3 dobijena meča. Meč je o 19 sati. Šahovski svijet prvi put ima šampiona iz Kine, Ding Li Ren, u dodatne 4 partije po ubrzanom tempu u samom finišu nadigrao Rusa Nepomijašnjeg. O sportu u centralnom dnevniku večeras. To je sve, Levice, na tebi je red. Hvala ti, Miki. Naslovi dana za kraj još jedno. 1. maj, međunarodni praznik rada, obilježen maršem u Igalu ispred instituta Simo Milošević, čiji radnici već 4 mjeseca ne primaju plate. Od vlade traže da nađe rješenje za očuvanje ove zdravstvene ustanove. Tradicionalno 1. maj proslavljen izletima u prirodu i roštiljanjem. Oni koji nisu na moru i planinama, zabavu pronašli na podgoričkim plažama. Problem nedostatka radne snage pred ovu, po mnogima rekordnu sezonu, čini se doživljava kulminaciju. Turistički poslenici traže pomoć države. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan saopštio da su njihove obavještajne snage u Siriji ubile vođu Islamske države. Pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u prvom dijelu dana. Gledali ste centralni dnevnik, ostanite uz program Nove, prijatno večer.